te viu essa noite? Viu o prato? Viu? Sarana. Dva njegove rana bila još u vjetu. Drugog je rana, ova, drugarca bila. Drugarca? Kakva drugarca? Ko je? Šta je? S kim? Drugarca. S drugarcom? S kakvom drugarcom? Čija drugarca? Šta ćeš njom? Pa poveo je sa sobom, ne znam. Ti je poveo sa sobom? On je poveo sa sobom. Pa što je vodio sa sobom? Pa da pije sa nama kafu. Šta će sa nama pit kafu? Pa svak samo drugarca. Pa šta ako mu je svak sa drugarca? Šta će s tobom? Šta će ti sa njom? Su ovo gaće? A, to sam i tražio. Čije su ovo ovolike četkice? Ko je ova djevojka? Vidimo se, ljubav. Volim te. Ja tebi. Ja za ome kad gdje ne zaspavaš. Ćao. Ja ću. Jel? Hvala me. Moraš da prestaneš da izlaziš sa svim djevojkama. Nije bitno jesu prijateljice, rodice, kolegice, drugarice. Moraš da izlaziš samo sa svojom djevojkom. Samo sa svojom djevojkom. Ale me, pusti me da izađem. Ale me, moraš da pustiš svoju djevojku da izađe iz tvojeg kreveta. Ale me. Ko je ova djevojka?